Dame i gospodo, poštovani pratioci dešavanja u Kulturnom centru grada Novog Sada, dobar dan, dobrodošli na novo druženje. Pa, proteklih meseci svedoci smo, jeli, pričali smo o tome, o fenomenu Evropske unije, o fenomenu briselskog koncepta Evrope i briselskog uređenja, te, da kažemo, državolike tvorevine koju danas uglavnom prepoznajemo kao Evropska unija. Bavili smo se njenim nastajanjem od početnih onih stadijuma asocijacije za ugalj i čelik preko Evropske ekonomske, preko Evropske pa do zajednice, pa do Evropske unije. Same, dakle, svim tim pokušajima da se jedan konglomerat evropskih država ustroji na neki način i pokuša staviti pod jednu kapu i u jedan okvir koji, jeli, kako rekao smo, treba da liči na neku državu, sa sve ambicijama da to u perspektivi postane, jeli, na neki način i, da kažemo, super država. Govorili smo takođe i o odnosima Evropskog zapada, jer kada kažemo Evropska unija, prioritetno tu mislimo na Evropski zapad, a u manjoj meri ono što se tokom 21. veka pridodalo tom briselskom konceptu, dakle, od država bivšeg Varšavskog pakta. Dakle, govorili smo o uticaju Sjedinjenih Američkih Država na formiranje, na razvoj i uopšte na način funkcionisanja briselske Evrope, na ulogu NATO pakta kao jedne, da kažemo, jednog instrumenta prisile kojim su Sjedinjene Američke Države u velikoj meri uspevale da održe disciplinu među svojim saveznicima, a u suštini zašto da se to i ne kaže i zašto da se lažemo, suštinski da održe disciplinu u svojoj nekoj okupacionoj zoni koja im je posle Drugog svetskog rata kao sili pobednici na neki način i pripala. Takođe, bilo je reči i o odnosima Evropskog zapada i Ruske federacije kroz sve one mene od Sovjetskog saveza preko raspada istoga do formiranja Ruske federacije i do onog finala koji danas živimo i čiji smo danas svedoci i savremenici, dakle, ukrajinske krize, gde je prosto Zapad pokušao da iskoristi one decenije slabosti ruske državnosti i državotvornosti i da se približi kako politički, a ono još više vojno prema Ruskoj federaciji. Dakle, načeli smo masu tema vezanih za Brisel, govorili smo i o samim institucijama koje treba da održavaju taj neki privid državnosti briselskog projekta Evrope, o Evropskoj komisiji, Evropskom parlamentu i Savetu Evrope, o svim tim mogućim problemima i, da kažemo, nedaćama kroz koje su prolazile evropske države u pokušajima, tu pre svega mislimo na onaj konglomerat država koji se naknadno priključivao tom političkom telu koje su osnovale velike i moćne države Zapada, dakle, o svim problemima na koje su te države nailazile, uslovima koje su morale da ispune, o demokratskom kapacitetu Evropske unije, koji je možda jedan od najupitnijih i najproblematičnijih stavki u celom tom briselskom konceptu. I danas
A opet ponovit ću ono što sam već nekoliko puta naglasio, ali imajući u vidu da i kod nas već podugo vlada ta mantra kako Evropska unija nema alternativu i kako je to zaista jedan projekat kome se bez ikakve rezerve treba prikloniti, kome treba težiti i u perspektivi se učloniti u taj savez. Uvek sam govorio da cilj nije da protivurečimo tom nekom oficijalnom narativu, koliko da u nedostatku kritičke misli prema samom evropskom konceptu, ipak kroz ovu našu priču i kroz ova naša upoznavanja sa briselskim konceptom Evrope, ukažemo i na, da kažemo tako, neku drugu stranu Brisela, na ono što uglavnom propagandisti Evropske unije obično ne govore, šta više i skrivaju. I kada kažem propagandisti, onda se tu pre svega i u najvećoj meri misli na takozvano civilno društvo ili, da kažemo, tu mrežu nevladinih organizacija razastratu po čitavom evropskom kontinentu, i to će biti tema o kojoj ćemo danas nešto malo da kažemo, da pokušamo u najkraćim mogućim crtama da rasvetlimo taj fenomen civilnog društva koji je dakako politička novotarija, to je čedo novog doba, da kažemo te neke postmoderne epohe, nešto što stari koncept realne politike nije prepoznavao do pre nekoliko decenija. Dakle, govorit ćemo danas o civilnom društvu i njegovom odnosu, njegovoj uslovljenosti sa Evropskom unijom i, da kažemo, njegovom negovanju iznad svega od strane institucija Evropske unije. Dakle, čak i kod nas, znamo to uglavnom manje više, fenomen civilnog društva nije bio toliko poznat, prisutan, nije bio politički prepoznatljiv, a pogotovo nije se moglo ni govoriti o bilo kakvom uticaju nečega što sebe zove civilnim sektorom, civilnim društvom ili nevladinim organizacijama. Posle političkih promjena od 5. oktobra 2000. godine, dakle, i srpsko društvo se počinje na neki način susretati sa tim fenomenom, počinju da niču nevladine organizacije kao pečurke posle kiše, sve su prisutnije, sve su uticajnije, njihova moć i uticaj, njihovi moć i uticaj rastu u srpskom društvu i svedoci smo da danas prosto kao da je stari koncept politike kapitulirao pred ovim novim trendom i kao da se bez učešća i uticaja nevladinog sektora prosto ništa ne može ozbiljno više ni dogoditi, kako u Evropi, a ono još, imam utisak, više kod nas i u društvima kao što su srpsko društvo, dakle društvima koja zvanično, oficijelno, da kažemo, hodaju po toj briselskoj agendi, a bez da je u tim društvima ikada građane išta iko pitao da li je to njihova volja, da li oni to zaista žele, da li žele taj put, kako bi, jeli, voljom građana taj put stekao i zadobio određenu vrstu legitimiteta i same političke težine. Dakle, uvodi se u javni diskurs ta briselska agenda i uticaj i moć
nevladinog sektora postaje nemerljiv. No, nije suština priče naše današnje ono što se dešava kod nas. Toga smo manje više svedoci već kada se na neki način samo povežemo sa bilo kojim od sredstava javnog informisanja i sigurno nam u bilo kojim vestima neće ni jednoga dana više promaći da neka od nevladnih organizacija pokreće neku inicijativu, želi nešto, stavlja primedbe državi, crkvi, institucijama državnim. I to je dakle nešto sa čime smo, ovo ću izreći kao svoj lični sud, nažalost, suočeni svakodnevno. E sad, kada je reč o počecima tog fenomena, o njegovom nastanku, mi moramo da krenemo od samih početaka, od onog nukleusa, od praktično onih momenata, a to nije bilo davno, to je bilo pre svega nekoliko decenija, a pre malo jače od dve decenije, čak i institucionalizovano i u punom kapacitetu unutar Evropske unije. Dakle, taj fenomen je nastao, bar kada je Evropska unija u pitanju, u samome Briselu. Dakle, o čemu je tu zapravo reč? Takozvano civilno društvo, dakle, poznatije ili kao mreža nevladinih organizacija ili, kako je iskraćeno, volimo nazvati NVO ili onom, da kažemo, NGO kao jednu anglosaksonsku kraticu koju često koristimo u javnom diskursu, postalo je jedan od, da kažemo, ključnih instrumenata, pa čak i, da kažemo, oružja politike samoga Brisela i briselske administracije. Naime, tradicionalni način funkcionisanja nacionalnih država počivao je između dva praktično pola, između dva politička tasa koje su svako društvo u tradicionalnoj nacionalnoj državi održavalo u harmoniji. Jedan pol je tržište ili, da kažemo, ekonomija same jedne države kao nešto živuće, kao nešto stvaralačko i kao nešto što obezbeđa onu materijalnu supstancu svakome društvu. I drugi pol na kome su države, tradicionalne nacionalne države funkcionisale, bila je vlada, ili izabrana vlada, vlada birana na izborima od strane samih građana, koja je pri tome i zastupala interese tih samih građana, brinula se o ostvarenju njihovih prava, kao i o propisivanju njihovih obaveza, kako bi, jeli, svaka država i društvo unutar nje mogli da funkcionišu na jedan izbalansiran i primeren način. Međutim, Evropska unija je uvela jednu novinu. Naime, uveden je i taj takozvani treći pol politike ili treći stub, da kažemo, politike, takozvano civilno društvo. Naime, tvrdnje birokratije Evropske unije da su civilno društvo i njegova mreža korak ka demokratizaciji društava izrodile su se, možemo komotno reći, u samu suprotnost, ali vremenom. Naime, civilno društvo je postalo jedan antidemokratski instrument i jedna od glavnih poluga manipulacije unutar, pa hajde da to
kažemo i nećemo pogrešiti, ako tako kažemo, unutar briselskih politika, jeli, jer prosto briselska administracija daje sebi za pravo da se o svakoj sitnici pita i da propisuje određena pravila, određene politike, određene standarde po kojima, koji kasnije treba, jeli, da se inkorporiraju u zakonodavstva država članica, ali o tome smo, jel, o tom fenomenu smo govorili na našem prethodnom druženju, jel. U osnovi, da kažemo, cela ta priča sa civilnim društvom ili mrežom nevladnih organizacija se vremenom pretvorila u jedan, za jednu, da kažemo, usko odabranu grupu ljudi unutar Brisela i oko briselske administracije u jedan sasvim dobar, korektan, zadovoljavajući biznis. Naime, organizacije civilnog društva koje pri tome, jeli, imaju status neprofitnih udruženja, postale su u proteklih par decenija, pa da kažemo, jedan značajan deo privrede unutar svojih zemalja. Naime, prema istraživanju američkog univerziteta Johns Hopkins u 20 zemalja zapada, civilna društva, jedan zaista zanimljiv podatak, civilna društva vrede, tržišno vrede, 1,1 hiljadu milijardi ili 1100 milijardi dolara i zapošljavaju preko 19 miliona ljudi sa punim radnim vremenom i platama. Troškovi nevladnih organizacija u tim zemljama čine 4,6% bruto društvenog proizvoda sa 5% ukupno zaposlenih. Kada je reč o tim empirijskim podacima koji u suštini u dobroj meri razobličavaju taj koncept neprofitnosti samog civilnog društva, civilnog sektora ili nevladnih organizacija, možemo reći od onog što je poznato, to je da u Holandiji 12,6% svih plaćenih poslova je u civilnom sektoru. U Irskoj taj procenat je 11,5%. U Belgiji 10,5%, dok u Britaniji 6,2% ukupno zaposlenih je u nevladinom sektoru, civilnom sektoru ili da kažemo u toj mreži civilnog društva takozvanog. U Nemačkoj i Francuskoj taj procenat je 4,9%, dakle nepunih 5%. Takođe zanimljiv je podatak da, na primer, u Italiji je registrano 220.000 nevladnih organizacija, koje opet zapošljavaju preko 630.000 ljudi sa punim radnim vremenom. Dakle, mi imamo posla sa jednim zaista ozbiljnim fenomenom za koji verovatno evropska društva nisu bila kadra da, ne toliko da se njemu suprotstave, koliko da ga možda na jedan ozbiljan i izbalansiran način inkorporiraju ili da kažemo kolokvijalno pripitome unutar svojih društvenih tokova, tako da u poslednje dve decenije ta eksplozija je zaista uzela tolikog maha da ovi podaci koje sam izneo deluju prosto zapanjujuće. Dakle, u osnovi mrežu civilnog društva čine pokreti koji u osnovi nikoga ne predstavljaju, nego zastupaju u suštini interese onih koji ih plaćaju. Nevladine organizacije nemaju nikakvu odgovornost, da tako kažemo,
a Evropska unija se oslanja upravo na mrežu tih organizacija. Tu mogu da podsjetim, govorili smo kada smo na našem prethodnom viđenju govorili o načinu donošenja zakona unutar Evropske unije, u kojoj meri je prisutna ta moć civilnog sektora, nevladinih organizacija, lobija, krupnog kapitala, korporacija, na samu Evropsku komisiju koja je direktno odgovorna i nadležna za kreiranje zakonskih predloga unutar Evropske unije, koja opet kasnije idu Evropskom parlamentu na potvrdu, da bi, jeli, kasnije sve države članice imale obavezu da takve zakone primenjuju, a bez da ih je iko ikada pitao o tim zakonima i bez da im je pružio priliku da na bilo koji način učestvuju u kreiranju tih i takvih zakona. 2000. godine Evropska komisija pod tadašnjim predsedavanjem Romana Prodija donosi odluku da se u evropske poslove direktno uključe takozvane nevladine organizacije, čime su one zvanično postale, da kažemo, deo strukture same Evropske unije. Nevladine organizacije se koriste za uticaj na raspoloženje javnog mnjenja, za pritisak na nacionalne vlade i promociju integracija u Evropsku uniju. Zvanično je rečeno da nevladine organizacije, citiram, doprinose ostvarenju ciljeva Evropske komisije. Dakle, vrlo zanimljivo da se kaže ciljeva Evropske komisije, a ne ciljeva građana ili ciljeva Evropske unije, jer kada opet imamo u vidu moć koju unutar evropskih briselskih struktura poseduje Evropska komisija, a opet, jeli, govorili smo ranije nešto o tome, onda nam je jasno da tu od demokratije i demokratičnosti malo toga ima, jer ciljevi Evropske komisije definitivno, pokazuje se, jesu ciljevi jedne otuđene birokratije, jedne otuđene oligarhije i onih lobija i krupnog kapitala koji finansira praktično i uslovljava odluke koje ta Evropska komisija kasnije kreira za sve građane Evropske unije. Potom, dakle, posle 2000. kada je Evropska komisija legitimisala postojanje i delovanje nevladinih organizacija ili civilnog sektora ili civilnog društva, formirane su velike grupe nevladinih organizacija, takozvane umbrella grupe, koje kontrolišu ogromnu mrežu nevladinih organizacija širom same Evropske unije unutar nacionalnih država. Najveća grupa je Evropska mreža udruženja nacionalnih civilnih društava. Potom građani za Evropu, dok je verovatno najuticajnija kontakt grupa EU civilnog društva ili civilnog društva Evropske unije. Najveći deo sredstava ove grupe dobijaju od Evropske komisije, dok Evropska komisija uslovljava i nacionalne vlade da i one učestvuju u finansiranju ove mreže ili ovih mreža nevladinih organizacija. Čime već ulazimo u tu jedan
da kažemo, apsurdnu situaciju da nešto što sebe vrlo pompezno, jel da, zove nevladinom organizacijom i po prirodi stvari i po zvučnosti toga imena mi stičemo utisak kako se radi o nečemu što je plemenito dobro i što je li pritome i neprofitno, pa Bože moj, je li ničemu drugom osim ljudskoj dobrobiti i ne služi. Mi se u praksi srećemo sa fenomenom da praktično je reč o vrlo bogatim pojedincima koji su u toj nekoj mreži raspodele uticaja, lobiranja i donošenja odluka jedna od karika koja zaista ne oskudeva u materijalnim sredstvima i koja u stvari na jedan vrlo neprimeren i demagoški način nosi ime koje nosi, dakle, nevladin ili civilni sektor. Teško je utvrditi koliko novca se troši na rad ovih nevladinih organizacija, jer, kako smo to i ranije govorili, Evropska komisija većinu podataka krije od javnosti, tako da je van svake sumnje tu jedan ozbiljan, onako da kažemo, poligon i prostor za koruptivne radnje, pranje novca i razne druge oblike malverzacija. U osnovi, Evropska komisija koristi nevladine organizacije ne samo za promociju svoje agende, već i kao instrument pritiska na nacionalne vlade da donose poželjne odluke u oblastima u kojima Evropska komisija suštinski nema pravo da utiče putem direktnog diktata, tako da se tada aktiviraju nevladine organizacije koje vrše javni pritisak na nacionalne vlade. Tu su uglavnom ti, da kažemo, zakonski predlozi u oblastima zdravlja, ekologije, klime, dakle, taj korpus, da kažemo, uslovno te neke zelene agende, kako to danas popularno voli da se kaže. Istovremeno, dakle, sve te nevladine organizacije rade u interesu lobista, raznih interesnih grupa i korporacija. Među organizacijama koje finansiraju nevladine organizacije, najpoznatije su Fondacija Gates, Fondacija Bloomberg i Institut otvorenog društva. Dakle, tvrdnja da NVO zastupaju interese građana samom činjenicom koji ih finansira je jedna zaista blagorečeno obmana. Izvan nevladinih organizacija, Evropska komisija najviše troši na sopstvenu propagandu. Prema poznatim podacima iz 2008. godine, godišnji trošak iznosio 2,4 milijarde evra. Zanimljivo je da je te godine ta cifra bila mnogo veća nego troškovi za reklamu koje je kompanija Coca-Cola po celom svetu uložila. Dakle, pored civilnog društva, Evropska komisija u skoro istoj meri finansira razne univerzitete, profesore, pojedince i stručnjake koji promovišu integracije ili EU, da kažemo, briselske integracije i politiku Evropske komisije. Tu opet moram naglasiti politiku Evropske komisije, jer kao i sa nevladinim organizacijama i u ovim slučajima, dakle, te akademske zajednice u koju se finansijski ulazi,
I tu se praktično novac daje isključivo onima koji samo promovišu politiku Evropske komisije. Tu u stvari prepoznajemo količinu moći koju Evropska komisija ima, količinu novca kojom raspolaže i količinu drskosti i bezobrazluka sa kojom ona nastupa bez da i na koji način pokušava sebe da zaodene bilo kakvim oblikom demokratskog legitimiteta. Dakle, drugi profesori, instituti, drugi pojedinci od uticaja u društvu koji se ne samo, dakle, ne slažu sa integracijama u briselsku Evropu, nego koji čak i unutar procesa samih integracija drugačije misle od stavova Evropske komisije, oni se ignorišu, ili čak opet posredstvom nevladinih organizacija javno žigošu, medijski progone, a nije redak slučaj da se čak progone i sudskim putem. Deo mreže civilnog društva je takođe jedan ambiciozan projekat Evropske unije u radu sa mladima, nazvan Mladi u akciji. Mladi su po zvaničnom priznanju Evropske komisije glavni cilj propagande Evropske unije. Naglašavam, glavni cilj propagande Evropske unije. Od 2007. godine do 2013. godine u taj projekat je uloženo 885 miliona evra sa ciljem, citiram, izgradnje evropskog državljanina. Dakle, opet se vraćamo na jedan od ciljeva Evropske unije o kome smo ranije govorili, a to je da se izgradi jedna super država i da se stvara jedan novi identitet evropskog građanina, evropskog državljanina, a opet na uštrb onih posebnosti koje svaka sa sobom od nacionalnih država članica nosi. I opet sve te projekte treba da prati i rad, naravno, sa medijima. U državama članicama, ali i u državama kandidatima, kao što je Srbija i zemlje Balkana danas, ulažu se milioni evra u lokalne medije, a sama Evropska unija ima i svoju televiziju, dakle Euronews, na koju se godišnje praktično troši, ili čiji je godišnji budžet negde oko 30 miliona eura, i ima svoj evropski radio Euronet, čiji je budžet godišnji oko 6 miliona evra. Kao što rekao, ulaže se mnogo i u naš region. U regionu Balkana postoji jedna organizacija koja se zove Evropski pokret, koja je prilično, da kažemo, zatvorenog tipa, organizacija koja se mnogo ne eksponira u javnosti, ali organizacija koja je, da tako kažemo, neka vrsta kape i te neke, da kažemo, mikro umbrella organizacije koja kontroliše svu tu mrežu civilnog sektora, nevladinih organizacija, medija, svega što crpi briselski novac za projekte u našemu regionu. Međutim, opet, kako stoje stvari, cela ta kampanja, sav taj novac koji
Evropska komisija distribuira po terenu, jeli, pokušavajući da izgradi tu mrežu uticaja na javnost. Cela ta kampanja nije dala neke velike i ozbiljne rezultate. Jer kada god bi građani dobili, da kažemo, ajde, retku priliku, jer zaista čak u poslednje vreme se strogo izbegava princip direktnog izjašnjavanja građana putem referenduma, jeli? Ali kada bi se takva neka retka prilika i zadobila da se direktno građani izjasne o politici Brisela, ta politika bi doživela debakl. O tome smo govorili na našim ranijim druženjima, ali hajde da podsjetimo, recimo 2012. godine istraživanje Eurobarometra pokazuje da samo 36% građana Evropske unije veruje u Evropsku komisiju, u njenu politiku, njene odluke i u ono što ona sprovodi unutar cele Evropske unije, dok samo 31% građana Evropske unije veruje u Evropsku uniju kao celinu, dakle kao nešto što je zaista čvrsto i postojano. Potom, da podsjetimo, u Irskoj su na referendumima odbijeni i sporazumi iz Nice i Lisabona. Danci su, kada su imali priliku da se izjasne, glasali protiv Maastrichta, pa su opet, jeli, primoravani da se ponovo izjašnjavaju. Francuzi i Holanđani su glasali protiv Evropskog ustava, o tome smo takođe govorili, čime je pojedinačno izjašnjavanje država na referendumima o pitanju Evropskog ustava i prekinuto i stavljeno ad acta, da bi poslednje veliko i ozbiljno neposredno izjašnjavanje građana putem referenduma bilo na Britanskom ostrvu, kada su se Britanci, britanski građani izjašnjavali o članstvu i statusu i ostanku Velike Britanije, Ujedinjenog Kraljevstva, jeli, u Evropskom savezu država, u tom briselskom konceptu Evropske unije, i to je verovatno jedan od najozbiljnijih udaraca koje je briselska Evropa zadobila tokom svog postojanja. Dakle, Britanci su rekli ne članstvu i istupili većinskom voljom svojih građana iz članstva Evropske unije. Dakle, da polako zaključujemo. Takozvano civilno društvo ili ta mreža nevladinih organizacija postala je jedno od, pa možemo slobodno reći, najproblematičnijih projekata Evropske komisije, jedan od najkontroverznijih projekata Evropske komisije, jer je omogućilo jednom malom, uskom sloju ljudi da živi, radi i finansijski veoma dobro posluje, učestvujući u jednom, da kažemo, začaranom krugu, gde Evropska komisija s jedne strane, potom velike korporacije, multinacionalne kompanije, krupni kapital uglavnom, gde interesi određenih esnafa, određenih moćnih čak i država u određenim oblastima instrumentalizuju za solidnu novčanu nadoknadu tu mrežu nevladinih organizacija, da u javnosti stvaraju utisak
o neophodnosti usvajanja odluka i zakona upravo u onom pravcu kako to žele moćni, a da pritome građani Evropske unije putem ubiranja poreza su dužni kako da trpe posledice tih zakona, a pritome još i da iz fondova kojima raspolaže Evropska komisija, koji se opet pune, jeli, dakako, porezom, iz poreza tih istih građana, da finansiraju rad organizacija koje najdirektnije rade na štetu samih tih građana. Dakle, otvoreno je jedno veliko polje, jedan veliki manevarski prostor za lobiranje, za korupciju, za pranje novca, za ostvarenje interesa krupnog kapitala. Opet ću na samom kraju ponoviti, nije mi želja da po svaku cenu ova naša druženja koristim za jednu negativnu priču o Evropskoj uniji, ali opet imajući u vidu da su ovo stvari koje obično ona oficijalna agenda kojoj smo prisutni i kojoj smo izloženi proteklih decenija neće nikada govoriti i neće govoriti naročito na ovakav način. Mislim da je uputno da se i ta neka druga strana medalje rada i funkcionisanja Evropske unije, njenih institucija i njenih fenomena, od kojih je nesumnjivo poslednjih decenija najprisutniji fenomen civilnog društva i nevladinih organizacija, dakle, da se i ta druga strana medalje osvetli i da se, koliko je to u našoj moći, neki deo publike do koje naš glas može da dopre upozna i sa tom drugom stranom medalje. Za danas toliko, ja vam zahvaljujem na pažnji.